Premijer Duško Marković kaže da će crnogorska ekonomija nastaviti da raste i u ovoj godini i vjeruje da će to osjetiti i građani kroz povećanje životnog standarda. Vjerujem da će 2019. godina biti godina većih zarada za zaposlene u cijelom sektoru, ne samo u javnoj administraciji, nego u privatnom sektoru, da ćemo u 2019. godini stvoriti preduslove za rast penzija u Crnoj Gori i naravno poboljšanja standarda za zaposlene u obrazovanju, zdravstvu i u drugim sektorima. Premijer kaže da će uraditi sve da sivu ekonomiju stave pod kontrolu te i na taj način doprinesu rastu životnog standarda. Da se plaćaju porezi i doprinosi državi, da na taj način stvaramo uslove da se dio tog profita kojeg Crna Gora stvara iz rasta svoje ekonomije prelije i u džepove građana, kako oni to kažu. Marković je povodom dana opštine posjetio Bijelo polje gdje je u Ravnoj rijeci obišao novu raskrsnicu puta prema Bjelasici, odnosno budućem skijaškom centru Cmiljača, a zatim svečano otvorio pješački most Sutivan-Njegnjevo za koji je kamen temeljac položio prije tačno godinu. Predsjednik opštine Petar Smolović je na svečanoj sjednici lokalnog parlamenta saopštio da je u prethodnoj godini u Bijelo polje uloženo više od 20 miliona eura i najavio nastavak razvoja tog grada. Naša vizija je da stvorimo preduslove infrastrukturne i stimulativne, da zapadnoevropski investitori ovdje sele svoje fabrike u kojima će raditi naši ljudi i time da zaustavimo migracije. Da te fabrike proizvode i izvoze, kao što će to raditi fabrika kisele vode Rada koja se upravo otvara ovih dana. Da od Bijelog polja napravimo turističku destinaciju poznatu u Evropi po najljepšem speleološkom dragulju prirode Đalovića pećini. Povodom dana opštine uručene su i 3. januarske nagrade koje su u kategoriji pojedinaca pripali Avni Štulić i Damiru Kijametu, a u kategoriji pravnih lica odbojkaškom klubu Jedinstvo.